Otče, si blagosloven, Gospod Isuse. Hvalimo te, Gospod Isuse. Blagosiljamo te, Bože, veliki i strašni. Hvala ti tvoju reč, Gospod Isuse. Hvala ti što si pogledao nas, Gospode. Mi se molimo za braću i sestre koji su pisali knjigu života i javnije tu blagoslovi si blagoslovom, Gospod Isuse. Da nam snagu i silu duha, Gospod Isuse. Hvala ti što smo dotakli naša srca, Gospod Isuse. Molimo se za sve koji su pisali knjigu života i javnije tu pomozi, Gospode. A ovi bezbožnici, Gospode, ti si rekao da će ožežeš, Gospode, pod mač, Gospode Bože. Mi verimo se ti, Gospode Isuse, velika ljubav, a mi verimo se ti vatra koja proždire. Hvalimo te, Gospode Isuse. Ti si rekao će ožežeš ovu zemlju, ožeži, Gospod Isuse, po reči tvoje, mi se molimo, Gospod Isuse, da ožežeš ovu zemlju, ožeži ovu zemlju, Gospode, po reči tvoje, jer ti si prokleo ovu zemlju, Bože, veliki i strašni, i ti će ožežeš ovu zemlju, po reči tvoje se stvorio, i po reči tvoje bit će likvidirana, Gospode Bože. Mi verujemo, Gospod Isuse, hvala ti, što si mi dao otkrivenja, da vidim tvoje lice, da padnem do tvoje svete noge, i da vidim herovim iz leve i desne strane tvoje, Gospode, Gospode. Hvala ti, tvoju milost, Gospod Isuse, podnesko s pisma, Gospod Isuse, hvalimo tvoju reč, i blagosiljamo reč Tvoju, živimo za Tvoju reč i verujemo samo u Gospoda Isusa. Ne priznamo niku drugu religiju osim Gospoda Isusa. Mi se uzdamo u Gospoda Isusa, slavimo Gospoda Isusa, veličamo Gospoda Isusa, jer Gospod je naša snaga i sila naša, spasenje naše u Gospoda Isusu. Hvala ti, Gospode, što si me naoružao, što si mi dao sve Tvoje naoružanje. Hvala ti, Gospode, i ti što čuvaš hrišćane, hrišćane, Gospode Bože, blagoslovi one hrišćane koji su pisali knjigu života i javnje tu iz čupe iz kanđe, Sotonske, Gospode, da ih snagu i silu i pobedu, Gospode, da se ne boje od Sotona, Gospode. Ja verujem, Gospode Isuse, da si Sotona zgazio, da je Sotona pod našim nogama. Mi verujemo srcem da si ti, Gospode Isuse, učinio sve na krst. I verujem, Gospode Isuse, držimo se samo Gospode Isusa, to raspetoga. Da si blagosloven, Gospode Isuse, hvalimo te, Gospode Isuse, blagosiljamo te, Gospode Isuse, uzvisavamo te, Gospode Isuse, živimo za tvoju reč, Gospode Isuse. Vodi nas u sili, Gospode Isuse, da si blagosloven u sve vekove kojima. Amin. Hajdemo sada što čitamo. Sada čitamo, moji dragi brate, poslanica Efescima. Počitaj go i zadrži prst gdje staneš. Kad počneš, to će, kad ti kažem tap, tu i zadrži. Dobro. Pavle apostol Isusa Hrista po Božjoj volji, svetima u Efesu i vernima u Hristu Isusu. Blagodat vam i mir od Boga, Oca našega i Gospoda Isusa Hrista. Znači, Pavle apostol Isusa Hrista. Evo pogledam. Ponovo. Efes. Pavle apostol Isusa Hrista po Božjoj volji, svetima u Efesu, vernima u Hristu Isusu, po Božjoj volji. E sad gledaj. Ovdje kaže da je po Božjoj volji. Čim je Pavle po Božoj volji, znači najtačnije evanđelje samo oni koji vide Gospod Isus. Najtačnije evanđelje koje vidi Gospod Isus i kome Gospod Isus da otkrivenja i kome Gospod Isus govori. Znači najtačnije evanđelje može da govori onaj koji je rođen od Duha Svetoga. Znači filozofija, kad upotrebljamo, pričali smo tamo, kad neke uče od čoveka, to je izopačeno. Znači jedino što je tačno da je apostol Pavle dobio otkrivenje direktno od Gospoda Isusa. To je bio, ko je beše prvi, Pavle apostol, poslica je vest Efescima od 1 od 1 do 2 glavu. E sad idemo dole. Kaže da je nas izabrao, jer nas je njemu izabrao pre stvaranja sveta, da budemo sveti neporočni. E gledaj sad nešto kaže. 1.4, poslica Efescima 1.4, jer nas je u njemu izabrao, u kom? U Isusu Hristu. Pre stvaranja sveta. E sad gledaj, kad čitamo neku poslanicu 1.4, poslanica Efescima, ovdje vidimo da su neke osobe odabrane pre postanka sveta. I sad tu kad posmatramo, može da zavirimo, da li Bog da pomoć i silu da razumemo da osobe koje su za Boga, oni su preodređeni pre postanka sveta. Amin. Zamisliti onda kako ga mi imamo, Gospoda. Inteligencija. Ko zna koji su njegovi pre nego da stvori svet. I sad, na primjer, može neki se trudi da trči, da se zapali, da izvrši harakiri. Ako on nije odabran pre postanka sveta, njega mu je džavi da trči. Fariseji su to radili. Trčali su, renovali su i govorili su da su oni sinovi Boži. Kaže, mi imamo jednog oca, čiji bi tako reče, imamo jednog oca, ali što kaže Gospod Isus, vaš otac je đavo. Znači, to drugim rečima, oni nisu odabrani pre postanka sveta. Svaka osoba koja je odabrana pre postanka sveta u Božji promisao, on se već nalazi kod Boga. Bez obzira što on živi veka, njega mu je mjesto pripremljeno gore na nebesima. Njegov unutarnji čovjek je nebeski čovjek ojačan. Kako? Kroz krv Hristovu. Znači, ne spasenje kroz dela zakona, nego verom Isusa Hristusa.
A kad poverimo Gospoda Isuse, kad dođe Isus u nas, dela zakona, plodovi Duha Svetog urežu srce. I činimo ono što je Bogu ugodno. Zašto mi činimo ono što je Bogu ugodno? Zato što su te osobe odabrane pre postanka sveta i Bog, kad kaže nešto, on se ne kaje kao čovek, nego ispunjava sve. I on protiv svoju reč ne može da ide. Sve što je Bog kazao, mora da bude. I svi koji su upisuju knjigu života javnih tu pre postanka sveta, oni su kod Boga u njegovu promesu već spašeni. Apostol Pavle, kad je revnovaja za zakon, pre postanka sveta je odabran da bude za Boga. E da je ostavljaja da je nastavio da revnovaja za zakon, on je bio u mat poziciji, on je progonio hrišćane. Ali on kaže, Bog moj, pre nego da dođe u majčinu utrobno odabrao. Znači, Pavle isto ti otkriva i isto ovdje vidimo lepu poslanicu Efescima da smo mi odabrani pre postanka sveta koji smo upisali u knjigu života. Ja ga dobro, da, amin. Pa tamo kaže, gde peš ovaj, jako sam zavolio, isto sam mrzio. E sad, na primjer, će kažeš, oni kažu, većinom ljudi kažu da je Bog ljubav. On jeste ljubav. Ali on kaže da je jako zavolio, a da isto mrzio. I oni može da kaže, pošto to je nepa za Božja strana, pravi da nije Bog. Zašto ga zamrzo, to je tajna, ne voli ga. Prema tome, kaže posle apostol, kaže, ne zavisi od onog koji hoće, znači neki može da hoće, može neki se zapali za Boga. A da li ga Bog hoće, da li mu upisu knjigu života, ja nju toga odlučuje samo Bog. Mi znamo tamo, na primjer, apostoli, kad je Bog odabrao, kako je došao kod onoga, kopešan je Mateja. On je bijeca nalike Maja pare lovu. On kaže, sledi me. I on sad ostavlja onaj biznis i lepota ovog sveta. Zašto? Zato što je on pre postanka sveta odabran da živi večno sa Gospoda Isusa. I on ostavlja biznis i pare. I to kad mi se dešava nešto najgore. I kad mi se dešava neke problemi. Ne smemo da cvikamo. Ne smemo da kažemo kuku, lele, što se dešava. Nego nešto da treba kažemo. Da si blagosloven, Gospode Bože, što mi se ovo dešava. Ja nekada sam nesim Maja Lep, da mi kaže sam Bože, da si blagosloven u večnosti, što ima muke. Jer svaka osoba koja je pripremljena za Božje carstvo, ona mora da ima nadprirodne muke. Nesvatljive muke. Ne može bude med i mleko, a da čovjek ide u raj. Mi imamo tamo, vidjeli smo onoga, onaj ubogi Lazar i onaj bogataš. Ovaj se sjajno veselija, onaj dole jeo troške mrvice uzimaja dole iz trpeza. I poslije kad došlo vreme, ovo je otišao Avramu na ručije, a ovo je otišao pravo na mjesto mučenja. Pa poslije kaže, tamo kaže, Gospode, kaže, oče Avrame, kaže, imam tamo brata da nam dođe na ovo mjesto mučenja. Što kaže? On kaže, ti si sinko primio sve na ovaj svet. Opasno je na ove sve ljudi kad primio i se bude dobro. A ima tamo, kaže, prorocicu, tamo je poslije. Pa neće da sluša. Amen. Neće da sluša, ljudi neće slušati proroci, ne zbog čega ljudi neće slušati proroci. Ljudi neće slušati proroci zato što ljudi voli više ovaj svet. E, prorok će mu kaže, na primjer, neke stvari što mu ne odgovara. Ti kaže, na primjer, Isus kaže, kome nije mrzak majka, otac, sopstveno dete, ne može bude moj učenik. Zašto Isus kaže, te emocije, osjećaj za naši ukućani, odvajan od Boga, jer te veliko ogorno, tamo kaže, David kaže, Gospode Bože, ko će zna sve pogreške svoje i spasimo tajnih i odvoljenih. I tada će budem savršen od velikog prestupa. Zašto to David govori, što mislite? Zato što je Maja možda i ono osjećaj. Zato što i oni imaju osjećajni i zato i mu je Bog posle pokazaje da osjećaj nema ništa toga, nego mora da volimo prvo bližnjega svoga kao samoga sebe. Prvo Boga na prvo mjesto, pa bližnjega svoga. E, kroz taj ljubav ispunjavamo zakon proroci. Ali taj ljubav, kad je dođe, ta ljubav kaže da Gospod Isus, mi ispunjavamo ljubav, zakon proroci od dve Božje zapovesti. Ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjem. Ali mi to ispunjavamo zakon. Ispada taj, ako mi ljubimo da je zakon ukinut, nego mi ispunjavamo ceo zakon. Jer sad, na primjer, kad taj zakon dođe u srce naš, David plače za taj zakon. Mi taj zakon ispunjavamo, ispunjava duh. Tačno, telo ne može da ispunjava. I nigde u Sveto pismo nema ovde, na primjer, kad se mi spasimo veru, mi se spašavamo verom Isusa Hrista. Kad se spasimo od Gospoda Isusa, da mi posle konstantno grešimo, ne. Nego mi kad se spasimo kroz Gospoda Isusa, mi dobijamo spasenje kroz Gospoda, milošću Božjom, kroz Isusa Hrista. Pa li kaže, hoću da znam samo Hrista raspetoga. Spašavamo se verom Isusa Hrista. Ali posle kad dođe, dolazi Duh Sveti. I što traži Bog od nas? Plodovi Duha Svetoga. Kako može čovjek imati plodovi Duha Svetoga ako nema Duha Svetoga? On će imati plodovi telesni. A kad dođe Isus u čovjeka, on ima plodovi Duha Svetoga. I izgrađuje se, dolazi veliko izgrađivanje polako, polako, polako. To je on na temelju Isusa Hrista. Izgrađujemo. I kamo posle Pavle kaže, dečice moje, koje sam mukom rađen da se Hristos obliči u vas. Kako se obliči? Da Hristos uđe u naš život. E sad, ko je bio?
došaptač neće bude došaptač. Ko je bija vikač, neće bude vikač. Tamo kaže, zato pismo stvari savjet, kaže, i vikači će se nauče nauci. Nauci, znači, će postane drugi. Neće biti više da bude vikač. Hvala Gospodu Isusu da ne vodi kroz pismo. Hvala Gospodu Isusu što ovdje vidimo da su stvarno spašeni. Evo što kaže, pre postanka sveta. Poslice Efescima, 1.4. Jer nas je u njemu, u kom? U Isusu Hristu. Znači, ništa ne može bez Gospoda Isusa. U njemu. Nas je Bog pre postanka sveta odabrao. Pre nego svet da je stvaran, mi smo odabrani. Koji su odabrani? Koji su upisani? Ima li lepše od ovo? Nema, to je najveća radost. Znači, na primjer, ako nismo odabrani, teško nas. Da. Da dolazi muke. Jer nas je u njemu odabrao pre stvaranja sveta, da budemo sveti i neporočni pred njim. E sad ovdje nešto kaže. Da budemo sveti i neporočni pred njim. Koga to je Gospod hoće da kaže? Pa, koji su sveti, imaju... koji su pre postanka sveta odabrani. I on kaže sa apostol Pavle da budemo sveti i neporočni pred njim. E sad, znaš što će reč sveta? Koje treba bude u njega? Sveti duh. Svet... Amin. A neporočan, znaš što je reč neporočan? Bez mane. Amin. Da bi čovjek bio bez mane, mi smo pala Adamova priroda. Tamo kaže, svi su zgrešili i svi su lišeni slave Božje. Da. E sad, na primjer, ovo ti je, ako primimo Isus Hristos ili ako primimo drugog Adama, je drugi Adam ovaj proizvodi, duh sveti. Da bi čovjek bio svet i neporočan, to je bez mane, on mora da ima koga? Hristovoga. Pravednika Isusa Hristosa. E, kad dođe pravednik Isus Hristos, onda ti postaješ obličje Isusa Hristosa, što kaže Pavle, da budemo saobrezan liku Isusa Hristosa. Ja kad sam bio iskočije iz telo, dobio sam tri faze svetlosti i poslije tri faze svetlosti imao sam Hristov lik. Ja ne sam znao o čemu se radi. Poslije mi je duh otkrio da moramo da imamo obličje Isusa Hristosa, zato što se mi posredstvo Hrista spašavamo. E, ja imam Alaha, kakav ne može da te spasi, treba Isus te spasi. Amin. On nema Alaha ako nema Isus Hristus. Zapamtite, čovjek nema Boga ako nema Isusa. Mora da ima Isus Hristus, da Isus uđe u njega i da ga Isus transformira, da ga Isus okrene i da Isus u njega uništi Adamu po... neku gadnu naviku. Greh, došatavanje, mržnja, samoživnost. To je Bog će uništi. To su dela, plodovi demonskog tela. A kad dođe Duh Sveti, dobivamo plodovi Duha Svetoga. Mir, krotkost, ljubav, izdržljivost. Jer nas je njemu izabrao pre stvaranja sveta u Isusu. To je, čim kažu njemu, neću njemu i Isusu, izabrao pre stvaranja sveta, da budemo sveti i neporučni pred njim. To je posljedica Efesima 1.4. E sad imamo 5, poslovi 1.5. Odredi nas unapred u ljubavi i blagonošću svoje volje da nas Hristo je posvetom usini. E. Naprimjer, da ne usini. Kad ne on usini, kako mi onda treba da izgledamo? Ja kad sam dobio tri faze svetlosti, na kraju sam posljednji majak Hristov lik, ovo mi jasno ne. Sin živog Boga. Isus je prvenstveno u mojom braću. Da nas Hristo mi posini i da budemo obličje Isusa Hristusa. I sad kad dođe Duh Sveti, na što hoće prvo da radi? Kad prijemo Duha Svetoga, znate li što hoće Duh prvo da radi? Duh hoće da uradi da napravi sina svoje. Tam kaže Pavle da kad je primio Duha Svetoga, da je Bog želeo za svojega sina otkrio njemu. To Pavle kaže. Pavle kaže za sebe. E kad Pavle kaže za sebe, svi tako treba da svojega sina oblikuju nas. A zašto treba da oblikuje svojega sina u mene? Zato što je jedini koji je bio u fizičko telo, a nije znao greh, bio Isus. Amen. Gospod. Gospodar. Morao je Bog da dođe od neka da ne pokaže primjer kako treba na ve sve da živimo. Ali to ne možemo pre silu. Treba na sila Duha Svetoga. E tije koji su odabrani pre postanka sveta. Viš kako je napisao evo je Efesima poslanica. Kako lepo rađeno. To je Pavle pisao. Da. Ali Duh Sveti kroz Pavle. Dobro. Da, da. Ovo je faktički ne govori Pavle. Ovo je govori Duh Sveti. Pavle samo otvara usta. Prima informaciju. Da, Isus priča. Da nas Hristu i postavu sini. Da hvalimo slavu njegovu blagodati koju nam je obdario voljom sinu. U njemu ima otkup njegovom krvlju opošte grehova. Gleštujemo se u njega. Otkup. Šta je otkup? Znači da smo mi nekada bili Božji neprijatelji. I sad, na primjer, tija Božji neprijatelji su suđeni na propast. Mi smo suđeni na propast. I mora dođe neko da nas otkupi. Na primjer, mi sad, na primjer, napravimo nešto i mi smo sad svi u zatvoru, dolazi jedan kar je slušaj, ja plaćam za njih, dajem svoj život, a mi smo suđeni na smrt. Ja dajem svoj život za ove ovde i spašavam ga. I on, to je otkup. Otkupljuje nas. Znači, plaća za naše grehe. Znači, uzima naše grehe na sebe i to je otkup. Otkupljuje nas. Znaš što otkupljuje? Plata za grehe smrt, da mi umiremo. Ali nas neko otkupljuje. Ko je? Isus Hristus. Znači, jedino spasenje je kod Gospoda Isusa. Ne delima zakona. Zakon je svet i pravedan i dobar.
neporočan bez mane, ali je problem u nas. I sad kad dođe zakon, ono okvalifikuje kao prestupnici, ili mi živimo po Adamovom prirodu. I sve zakon ima funkciju dok mi ne izađemo iz taj greh. A da izađemo iz taj greh, treba nam sila Duha Svetoga. Da bi bio jačan unutarnji čovjek, treba nam Isus Hristos. Da dođe Isus u nas da nam objača unutarnji čovjek. Isus kad je živio, Isus živio bez mane. I sad, na primjer, koji je on živio bez mane, kad mi primimo Isusa Hristosa, on uništava Adamu u prirodi i transformira pravilno da živimo svetim životom. Zato kaže, sveti i neporočan. Reč neporočan bez mane. A da bi taj čovjek bio bez mane, on mora da ima koga? Pravednika, Isusa Hrista. Pomagatelj Isusa, pravednik. Znači, bez Isusa ništa ne možemo. Da nam Hristo i posvetom u sini. Da hvalimo slavu njega, da hvalimo blagod koju nas je obdario u voljom se u sinu. Obdario. Koji nas je obdario voljom sinu. Što ne obdario? Svi duhovnim blagoslovima. U njemu imamo otkup njegovom krvlju, oprošta je prestupa. Evo. U njemu imamo otkup njegovom krvlju. Pazi koliko je dragocena njegova krv. Božanska krv. E sad je tragedija što ljudi ovo ne znaju. Isus je sve to uradio. I samo je dovoljno da krekeš na kolena da kažeš ovako, Gospod, ja sam grešan. Gospod, ja sam nikakav. Gospod, ja ne mogu ništa. Gospod, ja te primam kao spasitelj. Mora čovjek da kaže. Sa sustima bit ćeš opravdan, sa sustima bit ćeš osuđen. Svoje usta mora da spovedaš Gospod Isus. Jer on je jedini otkupitelj. E sad gledaj, ako nemamo dobri odnos sa Isusom, onda nemamo dobar odnos sa Boga. Gospod. Sa Boga. Jer Bog je otkupitelj naš. Bog, Isus. E sad ako nemamo odnos dobar sa Gospod Isusom, onda mi ne možemo da uđemo u Božje carstvo. Mora da kleknemo na kolena. I da prvo što je bitno da okajemo grehe naše. Da kažemo, Gospod Isuse, mi se kajemo i da se krstimo ime Gospod Isuse, kaže apostol Petar, i primit ćemo dar Duha Svetoga. Pokajte se, krstite se u Gospod Isuse, oproštenje svojih naših greha, i primit ćete dar. Dar je nezaslužen. Nema, na primjer, ja moram da budem svet pa da primim Duha, pa ko će bude svet kad si nesvet? Nesvet, nego nesvet i primaju Duha Svetoga. To razumete li? Nesvet čovjek. Ne svet čovjek. Svet čovjek, onda nema potreba prima Duha, on je svet. Nego mi smo nesveti, mi smo štrokali, mi smo prljavi, mi imamo Adamovu prirodu, mi smo najgori. I zato nam treba Duh Sveti da budemo sveti i poslije postajemo neporočni, nešto smo mi pametni i što smo mi učili teologiju, teologiju nema ništa, teologija laž, nego što nas uči Duh Sveti. I tamo kaže, ko ima Duha Svetoga, ne znam gde beše, kaže ovako, nije potrebno da ga ko uči, nego njegovo pomazanje će ga uči o svemu. U momentima te posjeća Duh Sveti što da govoriš, dolazi vreme progonstva, dolazi vreme da se dava glava. U momentima te posjeća Duh Sveti, kaže, idi daj glavu. Kao što? Ko ima Duha Svetoga? Ko ima Duha Svetog, on u momentima posjeća. I Duha posjeća na sve i kad dođe u moment da se dava glava i da dođe progonstvo i da se dade glava. I dođe ovako i samo ti kaže dželat ili kad te zarobi. Či daš i glavu za Gospoda Isusa i ono u momentima samo kaže daj ovako. Bože, da, kaže ovako. Ja za Isusa, svoro sam ga dao jedan kratak insert na internet, kaže ovako, kaže. Evo, došao je car, kaže, imaš pomilovanje. Pa nije mnogo teško, samo se odrekne od Isusa Hristusa. On samo postavi glavu, kaže, Isuse, volim ti, glavu mi se koša. To je da ti kažem, slimljeno je nasličan, kako će da bude. U momentima ti treba sila Duha Svetoga. To odlučuje. To odlučuje ili večni život ili ono. Boga da se čuje. To odlučuje. Strašno, nema da desi glavu, ali on je jačan. Ne je strašno, to je za njega dobro. Da, pripremljeno je jačan. Nije večno. Ne je strašno, strašno je što razumiješ, zato on da, kad put skapan. Ove skapa kaput, put, ovo mi kaput, izlazio sam na to. Za tebe je strašno što nisi iskočio iz tela, ja sam izlazio iz tela, vidio sam da ovo je kaput skapa. E, ovo je nešto osuđeno na propast. Naprimjer, nešto, da ti tebe sad razumijem u potpunosti, drugi ljudi razumijem, on je čezna za vojšće i crvi jede. Ovo je raspadljivo. I tamo kaže, mi koji smo u to raspadljivo, čezimo se, bučimo na raspadljivo. Da živo proguta ono što je smrtno. To pa nešto drugo priča da ono je besmrtno za vladu smrtno. Jer čim je ovo raspadljivo, ovo crvi jedan. A ja to tražim od Gospoda. I sad u momentima kad dođe, na primjer, ponovno, kad dođe da se dava, da se ispita, moram mi da se molimo sve još u ovoj vreme, Gospode, da te branim do kraja. Jer ne može da budemo one devojke koje su na kraju gdje su ugasile žiške, to je tragedija. I ima tamo jedne pet razumene i nerazume, pri kraju su u finiš panale, baš kad su trebali da uđe u Božje carstvo, Isus kaže, ugasili su se žiške, to je priča, Isus je pričao. Poslije došli, kaže, gospodari, gospodari, on kaže, ne pozna nas nigde, dili pri kraju panale. Ispitivanje mora da bude, kušnje mora da bude, mora se napravi zlatan lik, da se napravi kip, da se ljudi klanjaju, tu će se proveriti ko je Hristo, neki ima da bude pobijen za taj klip. Kip, obavezno kip će se napraviti. Sad koji ne klekne na te kip, bit će likvidirao. Mora sve da se dešava. To je bilo. Ali kad primiš Duha Svetoga, neće odlažeš taj dan. Da kažeš, Gospod, neka bude daleko, neka kaže. Ne, čekat će. Svaka osoba koju pisa u knjigu života njega od njega mu već pokazano gore. Ona kad je došla da izvrši onaj, ko beš onaj, na čerku. Ona Jeftija. Jeftej.
Kad je trebalo da ga izvrši žrtvu panja, znači kaže, oče, ispuni mi zavet na mene. E, ona je već vidjela gdje se nalazi. Amin. E, pretpostavka sveta podređena da živi. Da, programira. Plata za greh je samo prošla iz svoje fizičko telo u večno. A da, ljudi ne znaju što je večno. Večno, što je večno, ni uništivo. Izlazio sam iz tijela, vidio sam da je večno telo, to je nešto drugo. A ovo je ovo raspadljivo. I svaki čovjek koji nema silu, on čezne za ovo raspadljivo, što će ga crvi jedan. Ili, gledaj, ko će čovjek da živi na ovaj svijet? On živi u sekunde, po Boži se, u sekunde, on mora da umre. Amen. Ali bitno je gdje će biti onaj unutarnji čovjek. Ima unutarnji čovjek koji će bude mučen, ali koji će bude u slavi i sili. Znači ima dva smrta. Pa ima dva smrta, telesan i to je druga, to je muka, spasa se ko smrta, to je večna muka u ognjenu jezera. Evo, eto je to. Neki kaže na tem primjer tamo neće bude Satana. Satana, pali anđeli i ljudi koji su odbacili Isusa, bit će tamo u mjesto mučenja. Ko kaže da ne, on laže protiv Svetog pisma. Ide protiv Boga. Isto tamo kaže, dođite, kaže, vi sa desne strane u Božje carstvo, a vi sa slave jarci, kaže, idete u večni ogen, pripremljen đavo i njegov anđelima. Znači, anđe da će bude ljudi koji su odbacili Gospod Isusa i koji su pri kraj izdali Isusa Hrista. Tragedija. Sve će slaviti Gospod Isusa pri kraj će padne. To čovjek se moli da ne padne napas. Ako padnemo u napas, opasno je pri kraj. Znaš što je bitno? Bitno je pri kraj. I sad, na primjer, čovjek ako maka se drma, nije opasno. Opasno je pri kraj da roka. A kako već onaj Gospod reče, prvi, zadnji. To je drugo. To neki će malo lakše, neki koji nesu ni počeli. E, to je, na primjer, ima tamo namo, kad je išao u vinograd, pa je neki dozvao ujutro, neki su došli tamo oko 11 sata, 11 sat. I kad je bio 11 sat, ovije što su došli ujutro, mislili da će dobije poviše nadnicu. A on kaže, ovije će iza naših nisu sa svas. On je počeo da gunđa. Tije su bili prvi, bili za njih. Zato što su gunđali na gospodara. A ovije došli, da, došli za njih, pri kraju počeo da veruju. Evo se, na primjer, po svetima ljudi koji srljav, koji ne zna za Isusa Hrista. Ja ne znam, ne ulazim u taj problem. Ali Gospod Isus može da ga spasi. Da. Zašto da ne, ako su pisali u knjigu života? Amen. Mi smo došli neka pretpostavka sveta. Gdje smo stanali beš? Da njemu. Gdje stanamo peđu? Da. Odrediše nas u napetu, ljubi blagonašnjošću svoje voje da Hristu im posvetu u sini. Da hvalimo šest. Posljedice Efesijima 1.6. Da hvalimo slavu njegove blagodati koji je obdario u voljenom sinu. U njemu imamo otkup, tu smo trenali, 1.7. Efesijima, 1.7. U njemu imamo otkup, njegovom krvlju oprošte grehova, više njegova krv šta radi, po bogatstvu njegove slave, koji je bogato izlio na nas u svakoj mudrosti razboritosti, znači da razumimo, kad nam je objavio tajne svoje volje. Znači, što je bilo? Milost je Božja da otkrijemo ovu tajnu. I s ovoj tajnu Pavle otkriva da znamo da smo pre postanka sveta koji su određeni da su već kod Boga. To je tajna. Bila sakrivena. I sad nam Pavle tu tajnu otkriva da osobe koje su rođene od Boga, da su oni pripremljeni pre postanka sveta. Viš koliko ima inteligentnog Boga. Pre nego da stvara svet, on zna koji su njegovi. I pre nego da stvara svet, on zna koji nisu njegovi. Zato kaže, jako sam zavoleo, Hristo sam omrzao. E sad, na primjer, ako Bog nekoga mrzi, da li to čovjek će živi? Pa normalno da neće da živi. Da. Kada Bog ne voli. Znaš, neka me mrzi svi ljudi, samo ne moj Bog da ne mrzi. To je to. Kad nam je obdano, to smo čitali. E sad se vratimo, to je bilo, sada se vratimo malo gdje. Gdje beše, ovdje ne si ti pjesaja, ovoj. Pričimo dekada, vidimo što beše. Duh i plot. Galatima. 5. glava. A će idemo od 14 pa 16. 5. glava. Galatima 5. glava od 14. 14. Evo ovako. Galatima 14 od 14. 5.14. Evo ga. Jer sav zakon našao svoje ispunjenje u jednoj reči. Ljubi bližnjega svoga samoga sebe. Isto kaže da je sav zakon naše ispunjenje u jednoj reči. Nešto je ovdje ka. Bitno je kad imamo ljubav, mi ćemo iz ljubav, kroz duha svetoga, da ljubimo bližnjega svoga i da ispunimo celo zakon. Ne da ukinut, nego će ga ispunimo, ali kroz ljubav. Kad ljubimo bližnjega svoga. Mi ljubimo bližnjega svoga, ali kroz tu ljubav mi ispunjavamo sav zakon u proroci. I on neki će kaže ukinut, ne bi ispunjavamo ga. Zato što mi to ne činimo, čini duh. A da bi mi imali ljubav, da ljubimo bližnjega svoga, mi ne možemo da imamo svoju šablonsku ljubav, nego moramo primiti duha svetoga, pa da nam duh sveti proizvodi ljubav. To je božanska ljubav. Pa normalno, mi je kad, taj ljubav što ovdje kaže, ljubi bližnjega svoga, on čovjek će pročitati i kaže, ja imam ljubav, ne to taj ljubav da volimo oca i majku i svoje dete. To je telesna ljubav. To je ljubav da ljubimo bližnjega svoga, više nekoga na ulicu.
Da ga ljubiš više nego sebe. A, više. To je. Ali kad kroz tu ljubav mi ispunjavamo zakon proroci, mi kroz tu ljubav ne ukidamo zakon proroci. Nešto oni makar filozofirao vekad. Mi imamo ljubav i ne mora držimo zakon. Pa mi ga ne držimo zakon, nego taj koji ti je dao ljubav, on kroz taj ljubav što ljubiš bližnjega, ti isto ispunjavaš zakon, ali kroz ljubav. Razumijete li se ovdje kao šta? Kroz ljubav ispunjavaš zakon. Pojasni malo. Pa evo ovako, gledaj. Mladine. Kaže ovako. Gdje što kaže? Jer sav zakon našao svoje ispunjenje. U jednoj reči, ljubi bližnjega svoga samog sebe. Ako ljubimo bližnjega svoga, ne na način kako mi imamo ljubav, nego da nam Bog dade ljubav. Da. Mi ispunjavamo, kroz tu ljubav ispunjavamo ceo zakon proroci. Znači, ceo zakon proroci nije, što kaže tamo, kaže, upisan u srce. Kroz ljubav. A da, Gospod kada je... Kroz ljubav. E, sad, na primjer, gledaj. Kad primimo tu ljubav, ljubimo bližnjega svoga, ljubimo Božji zakon, nema da piše, ali definiramo. Ispunjavamo Božji zakon. Ispunjavamo Božji zakon, našo, kroz ljubav. Kad ljubimo toga, i to ispunjavamo i zakon proroci. Ne da kaže ako mi ljubimo da više ukinu zakon, nego kaže da ga ispunjavamo zakon. I ovdje kad sad neki koji ne nauče će kaže, slušaj, gledaj, ja ljubim bližnjega svoga. I ovdje kaže da ukinu zakon, a ovdje ne kaže ispunjava, nego se ispunjava zakon. Tako je. E, zakon se ispunjava iz ljubav. Prema bližnjega svoga i na prvo mjesto prema Boga. Prema Boga, ali kako samo kaže da je ljubav definicija, ali tamo kaže Isus kaže ljubav prema Boga i ljubav prema bližnjega. To je ispunjenje sa zakonom proroci. E sad Isus ne kaže kad ljubimo da zakon proroci ne važi, nego ispunjavamo zakon proroci. Da. A da bi zakon proroci ispunili, pazi, mi ne možemo ispuniti dok ne primimo Isusa. Znači mora da tražimo... Da. Znači ljubav... mi kad primimo Isusa, mi će ispunimo zakon i proroci. Na koji način? Ti ljubimo ljubav... Boga i ti ljubimo bližnjega svoga. Da kaže samo bližnjega svoga, tamo Isus kaže i Boga i bližnjega. Kako ga ispunjamo? Ljubav. Ljubav. E sad, na primjer, da bi ovo bilo tačno, Isus kaže ovako kad je došao. Nisam došao da uništim zakon, nego da ispunim. I sad neki će kaže neki, gotovo zakon više ne važi, ali Isus nije došao ukinuti zakon. Mi kad primimo Isusa Krista kroz svoju ljubav, mi ispunjavamo zakon i proroci. Ali kako kroz ljubav? Amen. Ali pa ispunjavamo zakon i proroci, ne kažemo da je ukinuti, nego ispunjavamo. Na koji način ispunjavamo? Ispunjava Isus. Gospodar subote ispunjava zakon. Stavit ću vi, izbacit ću kameno srce i stavit ću vi mesno srce, to je stari zavet, objašnjavao što hoće. I na to mjesto srce stavit ću moje zapovesti i ja ću da učinim da živite po mojim zapovestima. I sad, na primjer, gledaj, ljubav, to je isto zapovest. Ljudi ne znaju, e, gotovo ljubav, pa to je zapovest. Što je Isus kazao? Da vam novu zapovest, da ljubite jedan drugoga, tako li je? Da. I mi kad imamo tu ljubav, mi ispunjavamo zakon proroci kroz tu ljubav, sve, cijelo zakon ispunjavamo. I on kaže, da vam novu zapovest, da ljubite jedan drugog. I ta ljubav je zapovest. A tu zapovest go mi ne može da proizvodimo. Treba ni ljubav od Boga. Je Bog i ljubav. Tako je. I kad dođe Isus u naše srce, mi će ljubimo Boga i će ljubimo bližnjega svoga. Zato što je u nas toko taj Isus ili taj ljubav je u nas. U duha svetoga. Ljubav je ljubav u duha. I kad primimo duha, mi ljubimo i ispunjavamo zakon proroci naprijed kroz duha svetoga. Znači, nigde u Svetom pismu da ne kaže znači, da ukinu. Telesno ne možemo ići da se ne možemo. Nijedan čovjek telesno ne može da kaže volim ovoga čovjeka. On može da ga voli samo šablonski. Ja našto kažem, Gospodi se, daj mi da božanskom ljubavi večno ljubim tvog proroka Mladena. Da, gledaj sada. Znači, i tu ljubav dava Bog. Kad primimo Isusa Hristusa, gledaj sada, primjer, Isus kad je bio na krst, što je radio? Kovali su ga, pljuvali su ga. On kaže, oče, oprosti. Znači, on uopšte ne gleda na okolnosti. I ljubav ne gleda na okolnosti. Slušaj, Peđo, mrš tamo na mamu, ti kažeš, mrzim te, ti kažeš, Bog te blagoslovio, to je ljubav. Ne padaš na ti okolnosti, Miki kaže. E, slušaj, ono, pate, ja te ljubim. I on ti ne može uzeti tu ljubav koju imaš. Čovjek nema ljubav, pa ne znaje to. Kad imaš ljubav, ti to ne se... Ti kjeliskaš, da. Mrš tamo gurno, ti kažeš, lele, crka da Boga. Ti kažeš, Bog te blagoslovio. Beži tamo, on kaže, e, to ne je ljubav. Znači, faktički nemaš tu ljubav. Mora da moliš Boga da primiš ljubav. I ljubav je najjača, ljubav nikad ne prestaje. Ljubav je najjača. Čovjek smatra da ima ljubav. Svaka telesna ljubav je licemerna ljubav. Da. A božanska ljubav je nelicemerna ljubav. Znači, čista kontradiktornost. Više kaže, je sav zakon, ne kaže da je ukinu zakon, da kaže ljubav ukinu, ne kaže, sav zakon je našao svoje ispunjenje. U jednoj reči. Ljubi. Da, ljubi bližnjega svoga samo sebe. Ako se pak među sobom jedemo i izjedemo, pa da jedan drugi ne sredimo. Znači, to radi svađanje. Pa svađanje prepiranje u crkvu. Da. To radi Antihrist. Znači, u svaku crkvu gdje ima prepiranje i zavist. Sad ima mnogo crkve gdje kaže, mi smo, imamo ljubav, a jedan druga da ne vidim, i jedan druga su zavidni. Znaš što, na primjer, ako neki brat zna nešto tebe više, ti mora znaš po neke druge stvari, njega neko više. Koliko mu je dato. Koliko je dato i ne može bude sve jednako isto da znaje. Neki će znaje to, neki će znaje drugo. Jer tamo kaže da duh isti, a darovi su različiti, u djelovanje sila su različiti. Ti ne može da bude svi jednako isto. Neki
glava, neki oko, ali pripadamo Hristovo telo. A smo u udelu pojedinačno. I zato kažete to da ljubav je bitna. Zašto je ljubav bitna? Ljubav je bitna da bi istrajali na ovaj svet. I mi iz ljubavi ispunjavamo zakon i proroci. Ne kaže tamo da mi kroz ljubav uništavamo zakon i proroci. Nego Isus kaže ispunjavamo kroz apostol Pavla. Ne, to neki će loše će shvatiti, misle da smo mi legalisti. Mi se ne spasavamo držanje Mojsijevog zakona. Mi se ne spasavamo držanje Mojsijevog zakona. Znači, mi, da držimo Mojsijev zakon, mi smo legalisti. Nego mi se ispunjavamo kroz ljubav ispunjavamo ljubav zakon. E, Bog stavlja u srca naše. Mene kaže, mladene, potpisujem novi savez s tobom, s domom Izraeljevim. I stavit ću moje zapovesti u srce tvoje. I on kad stavi zapovesti u srce moje i u moj um, ja to ne ispunjavam, nego Bog ispunjava. Ali se ja ne spašavam. Prvo dolazi spasenje bez dela, a posle dolazi plod Duha Svetoga ili dela. Dela Duha Svetoga. Amin. Dela što Duh radi kroz tebe. Ali to su božanska dela, to su dobra dela, Bogu ugodna. Pa sve što od Duha Svetoga sve je dobro, sve što od telesnog Duha Svetoga. Sve tamo kaže, koji su primili Duha ovog sveta, ti znaš što Duh Svetoga sveta radi. Budni, radi, odgovara, svašta. Odgovara, psuje, dobro, ne lupam glupost. Nego velim, više kaže, duh i plot. E sad vidimo razliku. Ovo je Galatima 5.16. Pogledaj što kaže ovek. 16. Galatima 5.16. Vidimo dalje. Do 24. ko može. Nego velim, živite u duhu, pa neće ti zažaditi požude plote. Gledaj što kaže, velim, pa ali kaže, govori, velim ili govori, živite u duhu. I sad, na primjer, ti razmišljaš i kažeš ovako, Bože, ja volim da živim u duhu, daj mi duha svetoga da živim po duhu. Jer pazi, ako mi živimo po duhu, na nas ništa neće biti teško. Jer ne smo više pod osudom zakona. Razumete li? Sve dok smo u fizičko telo, zakon ima vlast da ne oblikuje. A kad smo po duhu, tamo kaže, i nismo više po zakonu, kaže, ukinu zakon. Nebe, ne živimo više mi, nego živi Isus. I kaže, Isus živi u tebe ti više zakone ne gađa kao prestupnika. Ako ne kradem, ako ne pljačkam, ako se ne tepam, zakon ovo zemaljski nećemo kvalifikuje. Znači, sve mi koji smo na ovaj zakon, telesan zakon ovo zemaljski. Ako ne krademo, niko neće uhapsi. I sad, imali vlast na nas misle, nema, ne krademo. Tako je. To je to. I tim primjer, kad nismo više po zakonu, to ukinu, nije ukinu zakon. Nego mi više ne živimo po telo. E zakon ima vlast na čovjeka dok je u telo. E znaš zašto ima dok je u telo? Zato što u telo ima drugi zakon. Prirodni zakon tela. I dolazi do borbu. A kad ti umreš zakonu, kaže mi umreli smo zakonu, on kaže gotovo zakon postoji. Ne bi više, nema zakon funkciju na nas. Ne deluje. Drugim rečima, na što radimo? Isus ispunjava zakon kroz nas. U naše srce. Dava nam plodove Duha Svetoga. Isus kaže da se ljubimo. Ti ljubiš? Da. A ko te ljubi? Ljubi Isus kroz tebe. Da, Isus čini. Da. To je to. Kaže, ne ukinuto. Ništa ne ukinuto. Samo što ljudi to se zbuni. Lele, ukinu zakon. Ma nebe. Lele, da je ukinu zakon. Kad primimo Isusa Hristusa, dobro. Obratimo se. Da li smo da kademo? Ne. Da li smo da ubijemo? Ne. Pa nono polo zakon. Isto Hristo zakon, Boži, isto ti je zakon. Isus kaže da je gospodar subote. Znači on kad je bio na sjan, Isus je dao zakon. Yes. Isus nije protiv svoj zakon. Ne. Isus nije rekao uništavam zakon, nego ispunjavam zakon. Da. Mi smo nesposobni ispunimo zakon. A mi ne možemo, ne i da možemo da kažemo koje Bože će te trudimo. Ne. Mi smo po prokletstvu. Da. Ako kažemo, Bože, tvoj zakon će držim bez premca. Mi smo po prokletstvu, lažemo Boga. Jer mi imamo Adamu u prirodu i mi ne možemo držati Boži zakon. Jer Adam, kad mu Bog kazao, ne uzimao to je zakon. To je naređenje, to je zapovest. To je zapovest, ako zakon ne je pisao, to je isto zapovest. Kad Bog kaže, to je zapovest, ali mi nemoj da uzimaš te plod. To je zapovest, to je Bog rekao, gotovo. On ju uzeo, što je uradio? Pogazio zakon. I kad je Adam pogazio zakon, protiv zakona bija. Mi uzimamo njegovo telo. Mi nikad sa svoje telo ne možemo zakon ispuniti. A kad dođe Isus u nas nije teško. Oprodanje dobijamo bez dela zakona, a poslije Bog pravi plodovi Duha Svetoga. I zato kaže ispunjenje zakona. Najveća radost, Bogdan i takne malka srce. Pa najveća radost. Ne živimo u duhu, kaže, nego velim, ne živite po duhu, to je 5.16. Galatima 5.16. Ponovo ponavljamo. Nego velim, živite po duhu, pa neće izraditi požude ploti. Znači, da živimo po duhu, živimo po telo. Ako živimo po duhu, onda telo neće imati funkciju na naš. Zašto? Zato što je Duh Sveti u nas. Jer plod žudi protiv duha. Ovo je znam iz iskustva. Ovo je iskustva znam. Kad sam bio u nove vreme, Bog mi kaže skoro, kroz glavu mi kaže, mladen, ti si bio od malena rođenog duha, ali sam dozvoljavao da radi svoto. I bio sam podeljen. Zašto? Jedno je dominira telo na duha, a duh vam. Krećem da silujem po telo, a duh kaže na dotaciju. Ne direk. E, kao kad sam ti rekao da ga neće dotrčati, tako će proizvoditi da može držiš i šabat. Amin. Nijedan čovjek ne može šabat da drži. Ja držim subotar. Ne može. Laže. Ne znaš što će pogreši. Da nas je bio šabat.
Bog upozorava, nemoj to. On upozorava da ne pogrešim. Da. Zašto? Pa danas je blagosloven dan i posvećen. I dve funkcije, blagosloven i posvećen. Jeste, to je Boži... Ako je taj dan blagosloven i posvećen, znači to ne sam ga ja blagosiljaja. Nego Isus. I ne sam ga ja posvetio, nego Bog, Gospod Bog, Isus. I sad kad ti on dade u srce, a ti se raduje za njegov zakon, David kaže da plače za njegove zapovijesti, da razmišlja njegove zapovijesti, da su njegove zakovici nesvatljive, lepe i dobre. Jeste. I da ga njegove zapovijesti podiže u nebo. Da. Zašto David plače? Zato što ima duha svetoga. U stari zavet David je živio kad su bili junici i paljenici. I kad je on šmekovaja, urio on ženu kad naprija greh. On ne je prinio žrtvu, nego nešto je kazao Bog preko proroka. Ja podneso tvoj greh. Drugim rečima, ja ti oprosti ko što Bog oprosti u našom novi zavet. To ljudi ne znaju. Ovo je jako, ovo je ponovio, ali polako. Ja podnesoh tvoj greh. Ne te teram da prinosiš žrtvu paljenicu, nego ja tvoj greh ponosio. Spašenje je milošću ko što se mi spasavamo. Kroz ime Hristovo. Isto, ako Isus je srpkovao na krst posle 2000 godine, ali pismo kaže ovako, jagnje je zaklano pre postanka sveta, ali je Bog je znao da će padne David i svi koji su padali. Kako će to li radnje što će kaže? Jagnje je zaklano pre postanka sveta i koji su živi po zakon i kad su koljali junice, te junice ne možu potpuno se dovesti do savršenstva. Ne zbog čega? Zato što je to junića krv i jareća. Kako će li ali sveta. Hristova krv je prolivena pre postanka sveta. Znači, kad, i sad, znaš, neki kažu, neki nabednji teolozi, Bog nije znao da će Adam da padne. Bog nije znao. Pa sad, kako može Bog da ne zna, a da jagnje bude zaklano pre postanka sveta? A kad je jagnje zaklano pre postanka sveta, znači Bog je znao da će padne. Znači, kakav je to Bog? Kakav je Bog? Kakav je Bog? Sve moguće. Ja, koji gledaj? Slobodna volja. Oni kaže slobodna volja. Ja slobodnu volju ne volim. Ja volim samo volju Božju. Amen. Evo, Isus kad je išao, Isus ne koristio slobodnu volju, on je koristio volju samo očevu. Amen. Znači, najbolje da koristimo, da kažemo ako oče, ne moja volja, nego tvoja. Amen. Ako mi sad se koncentričamo na našu slobodnu volju, ja ovojiću, ja ono, uveć i mi ja čeznemo za meso, za telo. Za krtinku. E, slobodna volja ne uvijek odvaja od Boga, nego kažemo, Bože, moju volju iseči, nego ti tvoju stvari, tvoju volju da u moje srce, da ja činim tvoju volju, kao što Isus govorio, oče, ne moja volja, nego tvoja volja. Ja kad se molim, kažem, oče, Bože, Gospode Isuse, da činim tvoju volju. Ili ako ja činim moju volju, moj um i vaš um, svak čiji um je nula. Naš um je nula. Zašto kaže na Petra, kaže, beži od mene Sotona, kaže, ne misliš što je božanstvo, nego što je... Znači, misao naše su kvarne. Nekada može da budemo 100% ubeđeni za neku stvar, da će budete koji. Na kraju iskrsne nešto drugo. Zašto? Pa mi mislimo... Telesno. Evo, na primjer, koji beš onaj prorok Samuilo. Ide da ga maže. Možda je ovaj, možda je ovaj. Upotrebljava, ne napadam, samo kažem, svoj razum. A on kaže, čovjek gleda na oko. Ne, čovjek gleda na spoljašnost, ja gledam na srce. On gleda na čuku, na srce naše, što ti u srce. A što je u srce sakriveno, ako Boga ne je sakriveno, sve je golo. On zna naša srca. Da li se mi vljubimo, da li iz ljubav pomažemo nekome, da li nekoga stvarno ljubimo, da li to je lažna ljubav. Ili licemena ljubav. Znaš što je licemena ljubav? Lažna ljubav. Svaki čovjek, moj dragi brate mlane, ima stelesa nul, to je sotonski demonski. Kad čovjek primi Gospod, on ima tada um Hristov. I gle sada, idemo dalje. Gdje smo stanali? Da, sad idemo na ovaj Galatima 5, 17, plod žudi protiv duha, to smo rekli, plod žudi protiv, znači plod, telo, protiv duha. To su borbe, pazi, plod žudi protiv duha, a duh protiv ploti. Što ovdje ispada? Ovdje po moji ispada da je neka borba. Borba nevidljiva, ali stvarna. A tu borbu može da seti samo ne na svoju košu. Ko dobio informaciju. Pazi to. Plod, telo. Ti dođi i kaže ti ovako, idi tamo, pravi blude radnje, došaptava i mrzi. A duh ti kaže, ne. Ljubav, praštaj. I ovo im uzeo, to je već sa proća skola, sam im uprska s vodu. Ne. Bog te blagoslovio. To će proizvoditi samo duh sveti. Jer telo će kaže, da ga psuje, ili Bože, ubi ga, kaže, uprska me. Kopšo to li radnje što ovdje kaže? Znači, to proizvodi samo plod, duh sveti. Plodovi, znači, rodovi, duh sveti. Znači, viš tu dolazi do borbu. I ta borba je nevidljiva. Znači, telo uvijek srlja protiv duha, a duh protiv tela. To je borba. Ali poslije kad čovjek postane jak za Boga, razumiješ li? I u tani čovjek kad je ojačan kompletno, on ne može više da živi po telo. Ma on živi u telo i kreće se u telo, ali on nema reakciju više telo na njega. Jer tijelo više nema vlastno unutarnje čovjeka ili unutra je duh sveti i tamo kaže, dječice moje koje sam mukom branjam da se Hristos obliču vas. Drugim rečima, kad Hristos stane da živi u nas,
A Hristos je bezgrešan. Isus Hristos kada došao na ovaj svijet kaže da on nije znao greh. I mi ne grešimo zato što ne greši, on je u nas. Da, Isus. I dali s njim osposobljane da ne živimo po telu. E gledaj sad, ako mi živimo na reakcije i po telu, teško će ni bude kad dođe ispitivanje, kad počne vajati da se, Bog je rekao ćemo iz njega dožeže uskoro, sad dolazi uništenje, svašta. I sve koji živi po telu, on će da ljosne, znaš zašto, ili je vezan sa materijom. I taj materijalno će ga iskidati, će ga uništiti. Evo na primjer, zašto ljudi umiraju. Bilo skoro to na neko mjesto, neka firma bila tamo, oni vikali, taj firma će traje, a u toku noći taj firma propala. Otišli kod doktora i umrlo srce. Zato što su uzeli u firmu, ne u Boga. E sad, na primjer, ako se neki uzde u Boga i sve propadne, evo, na primjer, Ilija. Kaže, idi kada je tam i pi vodu, on je pija vodu, to je testiranje vere bilo, ali u određeno vrijeme i presušila je voda. Da li Ilija planaja? Ne. Idi ko ženu spremio sam tamo da te hrani, da te napoji sve. Ilija je maja vodu presušila voda, da li si Ilija oprošila? Ne. Zato što Ilija ne je vjerovao u vidljivo. Ilija je vjerovao u nevidljivo. Ili je vidio je trenutno. Za trenutno. Ima ga, nema ga. Nema ga, ima ga, nema ga. A nevidljivo je večno. Više kaže, je pod žudi pod duha. Ako li nas duh vodi, niste pod zakonom. E, djevdeka sada. I ovdje kad čitamo, nismo pod zakonom, teolozi kažu da mi više nemamo potrebe zakona, treba, kažu da je zakon u nistu. Pazi kako jak citat. Nismo pod zakonom. Pazi što kaže Pavle, slušajte neka. Ako li vas duh vodi, niste pod zakonom. To je našto kažu teolozi. Evo, gledaj, po ovaj citat kažu teolozi da zakon više ne postoji. Našto nismo pod zakonom? Zato što mi više ne živimo, nego živi Isus u nas. I zašto nismo pod zakon? Zato što više ne grešimo. E kad dođe Isus u nas, mi ne grešimo i zakon nas ne ukvalifikuje više kao prestupnici. I zato nismo pod zakonom. Ne da je zakon ukinut. On odmah kaže ovdje ukinut zakon. Kako je reče jedan koji se oni zove neomnisti, tako nešto naziv, koji ne omalažaju zakon Boži. Ne da, ovdje ne kaže da ukinu zakon, nego nismo pod zakon. Zašto nismo pod zakon? Malo pa smo kazali. Zato što duk... Srni milicajci ne diraju, ne krademo. Niko ne tepamo, ne dolazi milicija. Nisu pod njegov zakon. Kako ne, pa ne, niko, ništa ne radimo, niko ne snadira. Ne smo prestupili. Pa normalno. Ne da ukinu zakon, nego nisu pod zakon. Zakon ima vlast dok smo telesni. A čim smo duhu i zakon, nema vlast. Znaš što? Gledaj sada, da ti objasnim to. Zašto nema vlast? Prvo, gledaj, zakon je duhovan. A mi smo telesni. A mi smo telesni, zakon ima vlast nas dok smo telo. Kad smo u Hristu, mi smo onda drugo stvorenje. Onda ne živimo po telo, nego živimo po duhu. I onda smo mi duhovno, a zakon je duhovan. I kako može duhovan zakon da osuđuje duhovno? Ne može. Razumete li što? Mi ne grešimo i zato nismo po zakonu. Ne da je zakon ukinut. Nego proizvodi ovako, zakon duha. Ovako je sebi kad imaš duha svetoga. Razumete li? Da, dobro, dobro. Zakon proizvodi duh sveti u nas. I sad kad dođe šabat, subota, mene mi teško. Duh te posjeća. Jer duh me posjeća. Da nas je blagosloven dan. I ja hoću da nam kaže nemoj. Amin. Pa hoću nešto kupim. Pa nemoj, ne ti kad zor da nas zapazariš. Zašto? Poštujem Gospod Boga. Ali ja, duh kroz mene. To kaže, izbacit ću kamen na srce. I stavit ću mjesto srce. I na to srce ću uključen moj zakon. I Bog kaže, ja ću lično da učinim da vi živite po mom zakonu. To kaže za Jevrejima. Ovdje kaže ukinuto sve. Za nje je sve ukinuto. Nešto nešto čitam. Čitam Novi Zavet, 3-4 strane. Ovo je ukinuto, ovo je učinjeno. Sve to pismo ukinali. I nešto kaže neki teolozi. Moji obje stvari Zavet ne vrade više. To je bilo za Jevreje. Sam kaže, kad dođe tuđinac, kaže i drži šabat. Ja ću pogledam njega. I ko drži šabat, daće mu, kaže, najbolje mjesto u mom hramu. Jer poštuje zakon. Zašto poštuje? Pa taj dan je Bog blagoslovio. Ne, na, mi isto u nedelju. Pa kakva nedelja, to je papa promenija, kakva nedelja, nema ništa toga. Nedelja. Dan od onda je subota. Ako li se duh vodi, nismo po zakonu. A plotska dela se, više, ako nas duh vodi, nismo po zakonu. Znači, više zakon nema vlast na nas. Ponovno, zakon ima vlast na nas dok smo u fizičko telo. Jer fizičko telo ima svoje zakone. A kad nas duh vodi, mi više nismo po zakonu, jer zakon više nema moć da nas oblikuje. Snima se. A plotska dela su poznata. To su blud, nečistota, rasprijasnost, idopoklonstvo, čanje, neprijateljstvo, svađe, pakost, srdnje, spletke. Evo. Duhovni plodovi su spletke, srdnje, pakost, zlo. To je plod tela. Demonski plod. Da. Plodovi tela. Tela. Mi se kaže... Galatima,
5, 21. A zavijest pijanke, pirovanje ovima slično za kojeva, on napet govori kao što ranije rekao, da oni koji tako šta čine, to su telesni ljudi, da oni koji tako šta čine, neće naslediti carstva Božeg. E, pazi, ovdje kad imamo definiciju, šta je plotska dela što su? Blud, svađe, pakost, srdnje, došaptavanje, sve najgore. Sve najgore. I takve osobe koje to radi, kaže ovdje pismo da ne može da uđe u Božje carstvo, jer su to ljudi telesni. Da. I zašto ne može uđe u Božje carstvo? Zato što telesan čovjek ne može u Božje carstvo, jer telo ne može uđe u Božje carstvo. A plod 22. 5, Galatima 5, 22. A plod duha je ljubav, radost, mir, dugotrpljenje, čestitost, dobrota, vera, krotost, uzdržljivost. Protiv ovakvih stvari nema zakona. Zašto protiv ovakvih nema stvari zakona? Zato što ovo je savršenstvo. Kad duh dođe, kad on ima kontrolu i strpljivost, on je već, brate, obličje Isusa Hristusa. U drugim rečima, on je u malom Isus. Tako Isus pravi. Postaje normalno, postaje sin Boži. I tija plodovi, na primjer, sad to je čovjek, na primjer, da trenira, će padneće, može se pretvarati jedno vreme, ali kad dođe Duh Sveti, on će da mu napravi tija plodovi i on će imati tija plodovi Duha Svetoga i će ima, evo, definicija koja? Galatijama 5.22. A plod Duha je ljubav, a radost, mir, dugotrpljenje, čestitost, dobrota, vera, krotost, uzdržljivost. Protiv ovakvih stvari nema zakona. I sad kad kaže nema zakona, svak će kaže ukinut zakon. Zašto nema zakona? Zato što ovaj čovjek koji živi po duha, on ispunjava zakon i prorocije. Zato što Isus kaže, ja ne dođu da uništim zakon, nego da ispunim zakon. I kad primimo Isus Hristos, mi ispunjavamo zakon kroz našeg Gospoda Isusa. Spasavamo se ponovno bez dela zakona, a poslije Bog stavlja naš plod Duha Svetoga ili dela Duha Svetoga ili dela zakona. I taj Duh Sveti proizvodi zakon. Čini Božja ljubiš. E sve je kroz ljubav. Naprimjer, zašto ti voliš zakon Božji, zašto David plače za zakon Božji u Stari Zavet? Zato što je već on primio Duha Svetoga i on čezne za duhom. Zato što u njega Duh Sveti ojačaje unutarnji čovjek i on čezne za duhovno, za duhovni večin. Zakon. A taj zakon je duhovan i kad čovjek primi, on bez premca to ispunjava Duh Sveti kroz njega. Zato zakon je duhovan, a taj zakon ga daje Duh Sveti i samo Duh Sveti Isus Hristus mora ispuniti. Isus kaže da ću da ispunim zakon. Da. I kad Isus kaže da nešto dođe da ispuni, sigurno je to tačno da ispuni, a ne da ukinuo. A on koji kaže da ukinuo, ide protiv Isusa Hristusa. Ništa nije ukinuo. Nije ništa ukinuto. Samo razlika u spasenje. Spasamo se bez dela. Bez dela zakona. A poslije Bog ureže u srcu naša dela zakona. I tija dela zakona proizvodi Duh Sveti kod nas. To je razlika, ali oni se buni. Ne, zakon je ukinut i dosta će ljudi, ne osuđujem, da li upakao. Zato što ne drže to. Kaže, mi smo pašeni ljubavlju, pa poslije tam pravi krivičan, pravi si nešto, greši je ono, pa brate, nemoj me osuđuješ, ja sam spašen verom u Isus Hristo. Ono ko je spašen verom u Hristo, Isus nigde ne kazuje ko je spašen verom da greši. Isus još dalje ide pa kaže, u Stari Zavet je bio, ne sagreši bludno, Isus kaže, ako poželi ženo. Isus još stroži jači, zakon. Da, stroži, jači zakon. Ja, a taj jači zakon može samo da ispuni onaj koji je rođen od Duha Svetoga. Da bi se pravednost, kaže tamo, pravednost koju zakon zahteva, ispunio na nama, koji se ispuni, koji ne živimo po telu, nego po duhu. Amen. Znači, da bi se pravilan zakon ispunio nama, koji ne živimo po telu, nego po duhu. Viš da zakon nije ukinut. Ne. Ali ispunjava ga samo koji je rođen od duha, zato što je zakon od duha i samo Duh Sveti može, ispunjava. Kad primiš duha, ispunjavaš, ako ne. A spasavamo se bez... A ovako što mi je pričao, to su sve tele... Ne, može samo mi pričati što će sada ukinuti, to će se odgovarati Boži sud. Da ukine. Jer evanđelje može propovjeda onaj koji je video Gospod Isusa. Pavle kaže ovako, ljudi koji su došli od duha. Pavle kaže ovako, kaže, ne da me ko naučio, nije da sam naučen poslan čovjek, nego posvetom otkrivenja Isusa Hristusa. Znači, Pavle kaže da je video Gospod Isusa, da mu Isus dao evanđelje, i Pavle kaže da evanđelje nije ljudska nauka, nego da evanđelje je mudost od Boga. Amen. A kad Pavle kaže da je mudost od Boga, Pavle kaže, ako i za sebe kaže, vam propovedamo i mi, i on kaže za sebe, različno da smo prokleti, čak i anđeo sa neba. Znači, evanđelje može propovedati samo čovjek koji je inspirisan Duhom Svetim, ljudi. Svaka osoba koja nije... A ostali koji pričaju, znači oni su pod prokletstvom. Svaka osoba koja propoveda evanđelje, ne ga Bog uzdaje, on je po prokletstvu i on filuje i to je, kaže, malo kvasca u kiselici testo i sad se nalazi mnogo lažni proroci i propovednici koji propovedaju evanđelje različito. Ne kako ga je Pavle propovedao, nego različito. A zašto? Zato što mnogi propovjednici imaju lažnog duha koji pravi imitaciju da ima Isusa Hristusa i sam ima milioni ljudi
koji kaže da ima duha svetoga, nažalost on ima lažnog duha svetoga, ili pali anđeli koji su bili, pali anđeli Sotona, Heruvim zaklanjač, i s njega su pali još demonski pali anđeli, ti anđeli najbolje znaju kako su se molili Bogu, uđu njegi, pretvara se kao da on je anđelista. E tamo kaže, mnogi će u ime moje da iscelju i mnogi će u ime moje da čine čude i znaci, a Isus kaže, ja vas nikad nisam upoznao. Bežite od mene koji činite bezakonje. Znaš što je bezakonje? Ko ide protiv Božji zakon. Protiv Božji zakon. A ko ide protiv Božji zakon, on ne tvori zakon, nego on uništava Božji zakon. Drugim rečima, uništava samo sebe. Svaka osoba koja ide protiv Božji zakon, ide protiv sebe. Ili Božji zakon ne može nikom uništiti. Ne znaš što ne može uništiti. Tamo Isus kaže da je gospodar subote. Ako je on gospodar subote, on je gospodar celog zakona. Tako je, da. On ga je pisao. E cijel zakon, ko tvori stari zavet, sve je Isus. Isus kaže, sva pisma govore o meni. Da, ne govori o tija teolozi. Teolozi, to nema toga ništa. Teologija ti je nauka satanska, demonska. Tu je ubačen, Isus je ubačen, sve iz filova. Izmešano. A jedina čista nauka ka primi, kao što je primio apostoli, direktno od Boga. Ne posredstvom nekog čovjeka, kaže Pavle, posred čovjeka. A teologija je posredstvo ljudi. A da, i uvijek isfilovana. Ima Isusa, ima elemente Boga sveta. I to je nečisto. To je bućkuriš. Kao neko vino kad ti neki dade, mešano piješ, a ne pije, nego ljudi pije vino, ono pomešamo vino i možda i rakiju, oni ne znaju što pije. Bambusi, tako se pije tamo razli. Nije to čisto piće. I oni sad tu i mešao. Mešav Isusa, ponovo kažem, teolozi nikad nemoj znao istinu. Istina je Isus. Samo i koji kaže, ja, mi znamo Isus, nema toga ništa. Da begamo tako. Da istina, ma istina je samo Isus. Pa, istina je, amen. Isus je istina i samo kad Isus dođe u tvoje srce, tamo kaže koji su rođeni od Duha Svetoga, nije potrebno da ga neki poučava. Ne. Ili samo pomazanje, znaš što je pomazanje? Duh Sveti. Samo pomazanje će ih učiti svemu. U ono vrijeme kaže, daće vam se što da govorite, neće govorite vi, nego će govoriti otac, otac vaš u vas, koji je otac, Bog. I u taj dan daće im Gospod Bog šta da govorimo. U taj dan Bog će da se posjeti na pismo. U taj dan kako se napravi tamo neki kip, on će kaže, pa seti se, ja sam to napravio još u Vavilonu. Car Vavilonski to je radio. Evo ponovo se vraća, to je slovom kaže što je bilo, pa će da bude, pa će ti kuda bude. Znači, i on će kaže, sad ne mora vreme, opet će da... Sve se vraća isto. Amin. Sve što je bilo mora... Dobro. U kojoj su se tad bili poklonili, svi su padnali, samo tri Evrije nisu poklonili, amin. Tako će bude sada. Jedna je malo sada, neće se pokloniti. A ovo je što je bućkuriš, sve će se pokloniti na Satanu, će kleti na Satanu, će primi živ zveri, će zaparče leba. Će se proda za par čoveka, kao što je Isav izgubio prorostvo, posle se pokajaja, ali nije našo mesto pokajanje, ili je Ilijević izgubio prorostvo, zato što Boži plan bilo da Jakov ga fatu petu još u majčinu utrobu. Viš, znači, Duh Sveti, dete beba li znaje za prorostvo? Kako može beba da znaje za prorostvo? To je Božja tajna. To je Božja promisla, zato što on imaje duha u sebe. U duhu, u njegovu majčinu utrobu, i fotio ga za petu. I kad ga fotio u petu, faktički mu uzima prorostvo da bude blagosloven. I jako je blagosloven, Isus izgubio blagoslov. Po Božji promisao te koje. Posle napravili kao prevar odeka. Nešto prevar, to je uspešno sve. Zato što Božja promisao, pa bilo. Da si on bude blagosloven. Da. Idi drži, Duh Sveti što znači. A plod duha je ljubav, radost, mir, dotrpljenje, čistota, dobrota, vera, krotost, uzdržljivost. Protiv ovakvih stvari nema zakona. Ne da ukinut, nego nema zakon ga ne ukinut, nije ukinut. Nego nema više moć zakona njega. Zato što te što je dao zakon u njega je živi. A Hristovi pripadnici su raspili plod sa svim strastnim požudama. Znaš ovo je savršenstvo. Hristovi pripadnici su raspili plod sa svim strastnim požudama. Znaš što je to? Da ti je Hristovi pripadnici ne gi interesuje muzika, ne gi interesuje telefon, ne gi interesuje televizija, ništa. Raspeli su plod. Rekli su se plotska dela, nema ništa. Uništio je duh, sve uništio i oni više ne živi po svet, ljudi. Ne. To je to. E svetsko je od đavola. I ti je pripadnici su se raspeli, ne treba gi ništa o zemaljsko. Nigi ne interesuje mnogo zemaljski život. E kad dođe Duh Sveti, on će ti uništiti zemaljsku reakciju tela. Je reakcija tela, da reaguješ kako žive ljudi. Tamo Pavle kaže, jedan citat, ovako kaže, mi živimo u telu, ali se ne borimo kako telo hoće. Drugim rečima kaže da on živi u telu, ali ne ide po kafane. On živi u telu, ne pali cigaru, on u telu, ne gleda televiziju. On živi u telu, ne se veseli. On je u telu, ne zeva u telefoni i gluposti. Kako ćete ranje? On živi u telu, ali se ne bori kako telo hoće. Znaš što hoće kaže? Telo se bori. Kaže, Pavle, idi tamo između ljudi, Pavle, pa ti nisi ženjen. Pavle kaže, ne mi interesuje. A Duh Sveti pobeđuje telo. A Pavle kaže, pa ne mi interesuje. Ja sam za Isusa, ja ću idem za Isusa da umrem. I on je otišao u Italiju umre. Znači, što uradio? Pavle što je kazao, ako treba za Isusa će umrem. On je pod kontrolu vojstva Duha Svetoga, to je ispunio, otišao tamo umre u Italiju. E tamo ima neki su dolazili, tamo kad je došlo, kaže, tamo pomilovanje, kaže, ne, hoće da umrem. Zato što Duh Sveti kaže da će imamo bolja tela.
Raskrsla tela, bolja tela. Oni su se borili za nevidljivo, a svaka osoba koja se bori za vidljivo, ono kratkotrajno. Jer vidljivo je kratkotrajno. Mojsije ostavio kratkotrajno uživanje greha. Mojsije koji je bio tamo poseljeni tamo u Egipat, ima je lepotici, ima je zlato, ima je uživanje, kaže, Mojsije ostavi kratkotrajno uživanje greha da bi podneo Hristovu muku ili Hristovu porugu. Hristove muke. Razumiješ li šta? Mojsije koji ima je uživanje. Pa to je telesan čovjek i kaže, brate, da što je s ovoga Mojsije? Ali u Mojsije je bilo nešto drugo. I Mojsije je video da je to kratkotrajno, da je to prolazno i te car što je egipatski bio, u to vreme Mojsije zna da će biti uništeno. Kao sad što ima tam stoji piramide, nema ništa, nema vojska, nema ništa. Sve je prolazno. Sve je šezava. A što ostaje? Duh večni. Duh je večiti. I kad primimo Gospod Isusa, postajemo večni. Znači osoba kad primi Gospod Isusa, kad Duh Sveti uđe u njega, on faktički uništio telo i ovo telo više nema moći. Ne znaš zašto? E on kad primi Duha Svetog, on mora da živi večno. E da bi živio večno, da se on ne bi gori iznadije kad dođe, on mora na ovaj svijet da se već odrekne dosta stvari. Znaš zašto? Jer čovjek koji se ne odrekne gore, kada će mu bude stramoć, kada što bi na ovo. Gore nema biznis, nema pare, gore nema lepote se, gore nema prevara, gore nema laž, gore se ljubav, si jedan druga ljubav. To ljudi ne znaju, gore je lepota, to je ljubav. Jer svi koji su spaseni, si imao ljubav. Svaka osoba koja je spasena, on ima ljubav. Ne licemjerno, nego pravu ljubav. Božansku, da, Kristovu ljubav. I to je kad ti u voj fizičko telo to počne da proizvodiš. U fizičko telo. Duh kad počne da radi. Tebi posle samo trebaš to da odnaš. Samo da iskočiš telo. Da istupiš od tvoje telo, da izađeš telo, da se odlepiš od tvoje telo. I ovo telo ti je kratkotrajno. I tamo kaže, paca za grehe smrt, telo umire. Ali duh. Večan je duh. I prijemo kaparu. Duh sveti. Što je kapara? Pa večni život. Zabeležen si. Moj si moj. Amin. Znajte, Sotona znam ti ja. Amin. Sotona zna ja si moj, ali ti imaš pečat. I on kad dođe da to je pečat, on ti ništa ne može raditi, jer ti si za mene. I ja radim kroz tebe. Ima li vreme? Ima da spiješ? Ima li vreme? Ne spavam. Gotovo, završavala se. Pa zašto ona je zvori? Ovi kad gotovo ne su kad zajebi si pečat.